U derbiju šestog kola Srpske ligi Istok Dinamo Jug u Vranju savladao Pirotski Radnički sa 2-0. Beli su nezasluženo poraženi. U prvom delu su bili bolji tim, imali 200% prilike. Za promašaj ih je kaznio Đanković. U nastavku inicijativa Radničkog bez pravih prilika. Drugi gol postigao bivši napadač Belih Aca Stojković. U narednom kolu Radnički u Pirotu dočekuje imenjaka iz Svilajnca. U Beogradu je u prethodna tri dana održano prvenstvo Srbije u boksu za seniore i omladince. Posle dominacije u juniorskoj konkurenciji, Ognjen Antić iz bokserskog kluba Pirgos nastavio se uspesima i u konkurenciji omladinaca. U welter kategoriji do 63,5 kg, posle pobeda protiv Mujdragića iz Novog Pazara i Jojića iz Loznice, u finalu je posle preglasavanja sudija poražen od Rusa Ilaza Sačirovića, koji trenira u Rusiji bokse za Novi Pazar. Dva predstavnika kod omladinaca ima i bokserski klub Pirot. Strahinja Jovanović u kategoriji do 57 kg osvojio srebrnu medalju, poraženju u finalu od Miškovića iz Loznice. U kategoriji do 67 kg Darko Veljković je u četvrtfinalu poražen od reprezentativca Srbije Rankovića. U petom kolu zone Istok, Tanas Korajić je u Trgovištu savladao ekipu OFK Knjasa 2-1 posle preokreta. Golove za naš tim postigli su Đurić i Simonov iz penala. U komšijskom derbiju, Balkanski u Babušnici savladao ekipu Lužnice sa 3-1. Golove su postigli Jedarević, Manić i Salić. Jedini gol za Lužnicu postigao Jovanović iz penala. Na turniru Micin Memorial u Nišu, košarkaši Pirot osvojili su drugo mesto posle pobede u polufinalu protiv ekipe OKK Junior 78-59. U finalu su poraženi od košarkaškog kluba Niš 82-78. Trener Marko Spasić zadovoljan izdanjem svoje ekipe jer su turnir propustili Dušan Filipović i Nikola Đolić. Narednu probu košarkaški klub Pirot ima u sredu u Sofiji protiv ekipe Levskog.